Udruženje sportskih ribolovaca Smuđ iz Gibarca proteklog vikenda organizovalo vidovdanski kup na reci Bosut u Moroviću. 18 ekipa iz cele Srbije rasporedilo se na pisti kod Jamenačkog mosta na takmičenju koje je bilo ekipno u pecanju riba na plovak. Dan nam je poklonjen, velike temperature u startu su nam se činile da će biti još gore, međutim ipak smo zadovoljni što se tiče i vremena i ostalih stvari. Ekipe su došle iz Loznice, Malog Zvornika, Nove Pazove, Bečeja, Karaž Beočin, Laćarak. Na takmičenju su učestvovale i ekipe iz naše opštine poput Štuke iz Jamene. Ekipa koja je ove godine osvojila šampionski pehar bio je Karaš iz Beočina i to je jedna od najaktivnijih ribolovačkih družina u Vojvodini. A ja bih prvo pohvalio ove organizatore, napravi gospodin Vuković ovo stvarno na zavidnom nivou, bez greške naš sudije. Sudija je bio na visini zadatka, malo je pista bila teška, znate kakav je Bosut. Vrlo je teško ovo pecanje, međutim, ribolovci ko ribolovci nikad nemaju primjedbe, snalaze se i prihvataju onakav teren kako im se pruža. Konkurencija pa onako osrednja. Danas mnogi zbog ove naše korone održavaju danas 3 kupa u Vojvodini, pa tako da su kipe išle malo tamo, malo ovamo da održe taj nivo, da održe te odnose klubske, tako da ovdje ekipe bile znači srednje jake ekipe. Imamo iz Loznice koji u Srbiji znači nešto. Znači, ovdje mi smo Karaž, znamo šta je Karaž, znamo šta je Sremska Mitrovica, znači to su sve elitne ekipe koje mogu da se takmiče sa svim u Vojvodini, bilo koje ekipe, bilo koji takmičara, bilo kog ranga. Skoro svi ovi ribolovci se i međusobno poznaju jer se svako takmičenje završi prelepim druženjem. Klub sportskih ribolovaca Drinsko jezero Mali Zvornik u toku godine uzme učešće na 10 do 15 kupova ovog tipa godišnje. Krenuli smo sa druženjem sa klubom Smuđ Gibarac pre 4 godine. Imamo odličnu saradnju. Ovdje se osjećamo vrlo, vrlo prijatno. Odlično je pecanje, dali smo sebi za pravo da postignemo i nekakve rezultate, pa nam je to onda još draže, još lepše se osjećamo zbog toga. Svečani ručak sa proglašenjem pobednika i dodelom nagrada najuspešnijim ekipama i pojedincima održan je u Domu kulture u Gibarcu.